Poslanici SNSD-a u predstavničkom domu nisu se odazvali pozivu predsjedavajućeg savjeta ministara Denisa Zvizdića na sastanak o zakonu o akcizama. Šef poslaničkog kluba Staša Košarac kaže da Zvizdić nema kredibilitet da bude predsjedavajući jer iza sebe nema parlamentarnu većinu. A na Zvizdićevu konstataciju da je MMF zabrinut zbog mogućeg deficita Srpske, oštro je reagovao ministar financija Zoran Tegeltija. To su, kaže, neprimjerene izjave koje ne odgovaraju istini. Podsjeća, Srpska je, za razliku od ostalih nivoa vlasti u BiH, svoje obaveze ispunila još prije 9 mjeseci. Zvizdićev poziv SNSD-ov izostanak, jer, kako kaže Staša Košarac, sa predsjedavajućim savjeta ministara nemaju o čemu da razgovaraju. I to navodi zbog politika današnjeg savjeta ministara koji u prethodne 3 godine pokušavao da ignoriše stavove institucije Republike Srpske. SNSD je dodaje i dalje čvrsto opredeljen da poštuje stavove institucije Srpske po pitanju akciza. Moram da kažem da je to pitanje akciza prije svega pitanje onih koji danas vrše vlast na nivou zajedničke institucije. Iz tog aspekta sam i na početku rekao da mi nemamo potrebe, smo opozicija, imamo ambiciju da ostanemo opozicija do kraja mandata, da razgovaramo sa Denisom Zvizdićem, neka on to dogovara sa SDS-om, jer očigledno Denis Zvizdić i SDS nemaju otvorene pitanje i očigledno SDS jako dobro prati politiku Denisa Zvizdića, ona bih rekao je u praksi, a zato postoji dokaz, preko 50 odluka je doneseno na štetu Republike Srpske. Zvizdić ipak ne odustaje od namjere da, kako kaže, o akcizama razgovara sa svima koji žele da čuju argumente savjeta ministara. Govoreći o uslovima MMF-a za realizaciju aranžmana, Zvizdić je naveo da postoji određena zabrinutost MMF-a zbog neizvjesnosti iznosa mogućeg deficita unutar vlade Republike Srpske. Neka Zvizdić završi svoje obaveze iz aranžmana sa MMF-om, a ne brine za Republiku Srpsku, odgovara ministar financija. Gospodin Zvizdić, kao i većina članova savjeta ministara, kada se nađu pred predstavnicima međunarodne zajednice, da podnesu izveštaje kada će ispuniti svoje obaveze, onda oni počnu da optužuju Republiku Srpsku i njima je Republika Srpska kriva za sve njihove neuspjehe i sve ono što nisu radili, a obećali su raditi u nekom budućem vremenskom periodu. O Zvizdićevom istupu Tegeltija je u Banja Luci razgovarao sa predstavnicima MMF-a. Šef misije Nade Milahi i rezidentni predstavnik Francisco Parodi kažu da Zvizdiću tako nešto nikada nisu rekli, a on je tokom posljednjeg susreta bez razloga otvarao pitanje revizorskog izvještaja u Republici Srpskoj. Tegeltija je predstavnik MMF-a upoznao sa izvršenjem budžeta Srpske za prvih 6 mjeseci i izrazio očekivanja da će ostvarenje fiskalnih ciljeva do kraja ove godine biti mnogo bolje od planiranog.